u nedelju 26. znači opet od 8 do 17 sati bit će obavljeni preventivni pregledi u opštoj bolnici i domu zdravlja Pirot. Ono što je novina i što ja smatram da je jako dobra stvar, što se ovaj put preventivni pregledi organizuju za decu. Znači, preventivnim pregledima bit će obuhvaćena i deca preškolskog i školskog uzrasta. U ove preglede učestvovaće fizijatri iz opšte bolnice Pirot i pedijatri iz doma zdravlja Pirot. Obavit će se preventivni pregledi za decu u savjetovalištu za mlade, koji je sastavni deo službe za zdravstvenu zaštitu školske dece. A svi znate da se savjetovalište za mlade i služba za zdravstvenu zaštitu školske dece nalazi u zgradi na Keju. Inače, šta će se gledati u ovom, šta će biti obuhvaćeno ovim preventivnim pregledima, pratit će se razvoj koštano-zglobnog sistema kod dece preškolskog i školskog uzrasta, znači pregledat će se deca kompletno, pregledat će se stav držanja, njihove kičma, takođe razvoj grudnog koša, stopala, ukoliko se primete neki deformiteti ili problemi na lokomotornom sistemu, odmah na licu mesta, znači pedijatri zajedno sa fizijatrima i u dogovoru sa roditeljima, odredit će termin kada, gde i kome roditelji sa detetom mogu da se jave, kako bi se preduzela, ako je potrebno, u zavisnosti znači, od patologije, dodatne diagnostičke procedure ili krenulo se određenim terapijskim postupcima kako bi se ti deformiteti smanjili ili u potpunosti otklonili. Smatram da su ovi pregledi jako važni zato što praćenje lokomotornog sistema ima jako važnu ulogu u praćenju razvoja i rasta naše najmlađe populacije. Ono što želim ovom prilikom da istaknem, da se zahvalim jednostavno i Ministarstvu zdravlja, a i vama koji ste tu sa nama da podržite ovu našu akciju, zato što preventivni pregledi kod dece nikad do sada nisu organizovani. Smatram da je jako važno da posvetimo veliku pažnju našoj najmlađoj populaciji i deci preškolskog i školskog uzrasta, jer ukoliko se otkriju neke promene ili deformiteti koje se na vreme ne počnu da leče, kasnije mogu da dovedu do različitih invaliditeta, posebno na lokomotornom aparatu, i da utiču na kvalitet života naših sada najmlađih sugrađana. Takođe će se 26. raditi i preventivni pregledi odrasle populacije, a o tome će vam detaljnije reći direktor bolnice, doktor